Dok su pojedine sportske grane odavno na odmoru, dotle druge još imaju pun takmičarski ritam. Tako, od inicijskih kolektiva su na poduži odmor otišli odbojkaši i odbojkašice. Istina, oni su trenirali i radili na pojedinačnom usavršavanju, ali takmičarskih utakmica nije bilo. Isto važi i za rukometaše i rukometašice. Inđinčani i inđinčanke su takmičarski dobro odradili prethodnu sezonu. Rukometašicama su čak odškrinuta i evropska vrata, ali para za tu ekspediciju po svemu sudeći nema. Slično je i u fudbalu. Godina iza nas ili sezona iza nas je bila veoma uspešna gledajući u celini po indijske fudbalske kolektive. Kruna svega u zeleno-beloj boji, Indija je ostala u drugom rangu takmičenja, pa je bilo i razumljivo što je njihov odmor bio najkraći. Pripreme su startovale pre nedeljak dana za novu takmičarsku sezonu. Tim putem će uskoro krenuti i ostali klubovi, a u novom društvu će igrati Železničar Inđijski, Fruškogorac Krčedinski i Čortanovci. Zanimljivo, u sezoni iza nas niko nije ispao. Jedini koji se još uvek takmiče su košarkaši. Posljednjih decenija košarka je uglavnom vezana za zatvoreni prostor, ali je letnja liga u tome izuzetak. Letnja liga Srema se igra na otvorenim terenima, sem same završnice ili doigravanja. Ove sezone Indiju je zastupalo čak 4 kluba, ali među njima, nažalost, nisu bili Dunav iz Novog Slankamena i Čortanovci. Čast Indije su branili Hajduk iz Beške i mladi tim Železničara, a još brane Mladost In i Indians Basket. Za sada Mladost In dobro gura u doigravanju za naslov prvaka lige i posle 4 odigrana kola deli prvo mesto sa šidskim Partizanom. Oba rivala su ostvarili po 3 pobede uz 1 poraz. Indijas Basket je za nijansu slabiji sa 2 pobede i isto toliko poraza. Šimanovački Pink je u tom društvu najslabiji sa sva 4 poraza. Pred ovim klubovima u vikendu pred nama je i kolo odluke. U Šidu Partizan će ugostiti Mladost In i pobednik će gotovo sigurno na šampionski tron. Uz taj tron stiže i ulaznica za jesenje takmičenje u drugoj ligi Vojvodine. Indijansi će u Laćarak gde će gostovati kod ekipe Pink Šimanovci.